Naš sveti otac Atsa kao mladić pridružio se kući Boza, biskupa od Jorka, i kasnije postao učenik velikog svetog Vilfrida, biskupa od Jorka i kasnije Hehama. Tijekom 13 godina pratio je svog učitelja na putovanjima po Engleskoj i kontinentu te bio svjedok njegove svete smrti. Kada je Vilfrid umro 709. godine, postao je njegov nasljednik kao opeti biskup Hehama u Northumbriji. Časni Bejda nazvao je Ekiju najdražim i najvoljenijim od svih biskupa na ovoj zemlji. Bejda je također pohvalio njegovu teološku knjižnicu i posvetio mu nekoliko svojih dijela. Postavši biskup Hehama, Asa je dovršio tri manje crkve Vilfrida i sjajno ukrasio svoju katedralu u Hehamu, opremivši je zlatom, srebrom i dragim kamenjem te ukrasivši oltare purpurnim i svilenim tkaninama. Nadalje, pozvao je izvrsnog pjevača po imenu Maban, koji je bio naučen crkvenoj harmoniji u Canterburyju, da poučava sebe i ljude. Sam je bio pjevač velike vještine. Godine 732. Atsa je ili otišao u mirovinu ili bio protjeran s mjesta biskupa, a kasnije je postao biskup Hitorna u Južnoj Škotskoj. Umro je 20. listopada 740. godine i pokopan je blizu istočnog zida svoje katedrale u Hehamu. Dijelovi dva kamena križa koji su bili postavljeni na njegov grob još uvijek su sačuvani. Oko 1030. godine, Alfred Esto, svećenik iz Hehama i sakristan u Durhamu, prenio je relikvije svetog Atse na mjesto dostojnije časti u crkvi, slijedeći Božje objavljenje. Tada su relikvije sveca pronađene u svojom prvobitnom svježinom i snazi te su ih braća crkve izložila na čašćenje vjernika. Iznad njegovog kovčega pronađen je prijenosni oltar s natpisom Alma e Trinitati, Agia e Sofiae, Santa e Mariei. I to je bio predmet velikog poštovanja. Kroz ovog sveca učinjena su mnoga čudesa. Oni koji su pokušali narušiti svetost njegove crkve bili su otjerani na čudesan i strašan način, a onima koji su pokušali ukrasti relikvije nije to pošlo za rukom. Jedan brat crkve po imenu Eldred ispričao je sljedeću priču. Kada je bio mladić i živio u kući svog brata, svećenika, jednom ga je brat zamolio da pazi na neke relikvije svetog Atse koje je umotao u platno i položio na oltar svetog Mihovila u južnom trijemu crkve. Tada je Aldredu pala na pamet misao da bi određena crkva, pretpostavljamo da je to bila Durham, bila vrlo obogaćena kostima svetog Atse. Tako je, nakon što se bacio na tlo i molio sedam pokorničkih pesalama, ušao u trijemu s namjerom da ih odnese. Naglo je osjetio toplinu kao od vatre koja ga je strašno potresla. Misleći da je pristupio s nedovoljno poštovanja i pripreme, ponovno se bacio na tlo i izlio još žešće molitve Gospodu. No, prilikom drugog prilaženja osjetio je još žešću toplinu koja mu je stajala na putu. Shvativši da njegova namjera nije u skladu s Božjom voljom, povukao se. Naš sveti otac Altmund bio je biskup Hehama od 767. do 781. godine, počinuo je 7. rujna 781. godine i bio je pokopan pokraj svetog Atse. Godine 1032. noću se pojavio određenom vrlo pobožnom čovjeku po imenu Dregmo, koji je živio blizu crkve u Hehamu. Noseći pontifikalne odore i držeći pastirski štap u ruci, gurnuo ga je s njime i rekao: Ustani, idi Alfredu, sinu Estoa, svećeniku crkve u Durhamu, i reci mu da premjesti moje tijelo s ovog mjesta na časnije mjesto unutar crkve. Jer priliči da oni koje je kralj kraljeva odjenuo plaštem slave i besmrtnosti na nebesima budu poštovani od onih na zemlji. Dregmo je upitao: Gospodine, tko si ti? On je odgovorio: Ja sam Altmund, biskup crkve u Hehamu, koji je bio, po milosti Božoj, četvrti nakon blaženog Vilfrida koji je bio odgovoran za ovo mjesto. Moje tijelo je pokraj tijela mog prethodnika, svetog biskupa Atse s časnim sjećanjem. Ti također budi prisutan na njegovom prijenosu s svećenikom. Nakon što je to rekao, nestao je. Sljedećeg jutra, Dregmo je otišao svećeniku Alfredu i sve mu detaljno ispričao. On je radosno okupio ljude, rekao im što se dogodilo i odredio dan za prijenos. Na dogovoreni dan podigli su kosti iz groba, umotali ih u platno i položili na nosila, ali budući da je sad za slavljenje Božje liturgije već prošao, svete relikvije su stavili na trijem svetog Petra na zapadnom kraju crkve, namjeravajući ih prenijeti sljedeći dan uz pesalme, himne i slavljenje Božje liturgije. Ali te noći, svećenik Alfred, koji je bdio s klericima oko svetog tijela dok su ostali spavali, ustao je i uzeo dio prsta sveca,
namjeravajući ga dati crkvi u Durhamu. Sljedećeg jutra došla je velika mnoštvo na prijenos. Ali kada su svećenik i oni s njim došli podići tijelo, bilo je nepomično. Misleći da su nedostojni, povukli su se, a drugi su došli. Ali ni oni nisu mogli podići. Kada nije pronađen nitko tko bi ga mogao podići, ljudi su se gledali u čuđenju, dok svećenik, još uvijek ne znajući da je on uzrok, poticao ih je da mole Boga da otkrije tko je kriv za to. Te noći, sveti Altmund se drugi put pojavio Dregmu, koji je odjednom pao u san, i s ozbiljnim licem mu rekao: "Što si to želio učiniti? Jesi li mislio donijeti me natrag u crkvu osakaćenog, dok sam ovdje služio Bogu i svetom Andriji u potpunosti tijela i duha? Idi, stoga, i svjedoči pred svim ljudima da se ono što je nepromišljeno odstranjeno s mog tijela vrati, ili inače nikada nećeš moći ukloniti mene s ovog mjesta na kojem sada jesam." I kad je to rekao, pokazao mu je svoju ruku s dijelom prsta koji nedostaje. Sljedećeg dana, Dregmo je stao usred ljudi i ispričao im sve što mu je noću otkriveno, žestoko ih potičući da se kazni osoba koja je smatrala da to treba učiniti. Tada je svećenik, shvativši da je on kriv, pao ničice usred ljudi i otkrio im motive zbog kojih je počinio zločin. Moleći za oprost, vratio je ono što je odnio. Tada su prisutni klerici došli i bez ikakvog napora podigli sveto tijelo i prenijeli ga u crkvu 6. kolovoza. Kasnije je Alfred prenio dio relikvija svetaca Atse i Altmunda, zajedno s dijelovima relikvija drugih sjevernoumbrijskih svetaca, pustinjaka Baldreda i Bilfrida, mučenika kralja Osina, svetog Bojsila iz Melosea, svetog Ebi iz Koldinma i časnog Bedeja, u svoju crkvu u Durhamu. Sveti oci Atse i Altmund, moli za nas.